Treća po redu fijakerijada u Vojki održat će se 23. jula na terenima Konjičkog kluba Sremac. Prethodne dve godine su bile uspešne za organizatore, a ovaj put očekuju još više učesnika iz čitave Srbije. Dolaze i sa Kosmaja, iz Čačka, iz Banata, Bačke, svuda, stvarno dolaze sa svih strana. Očekujemo negde između 50 i 60 zaprega da bude za fijakerijada. U kojim kategorijama će se učesnici takmičiti? Pa, ima kategorije dvopreg, četvoropreg i deca vozači za takmičarski deo preciznosti i ima revijalni deo gdje se ocenjuju izgled konja, fijakera, opreme. Za Božić 2022. nesrećno je nastradao naš sugrađanin Jovan Indžić, koji je bio član kluba i veliki ljubitelj konja. Fijekerijada se održava, što kaže, u njegovu čast i bit će takmičarski deo memorijal Jovan Indžić. Fijekerijada se održava kao završna manifestacija partizanske slave u ovom selu, a prošlo je 82 godine od ustanka protiv okupatora 1941. godine. Započinjemo slavu sa turnirom u šahu koji počinje u 17 časova u prostorijama mesne zajednice, gde će nam biti i gost naš čuveni Aleksandar Indžić, koji je prvi šahista Srbije. Sutra dan u nedelju, zvanično 23. jula, se polažu venci našim borcima Vojke koji su poginuli u ratu. Ovogodišnja vojačka fijakerijada počeće u 13 časova, a kažu trajaće dok se ne završi.